Umesto mini hidroelektrana, na staroj planini biće izgrađene solarne. Prve će se naći na krovu mesne zajednice u selu Temska i zgradi doma kulture u selu Dojkinci, jačine 5,25 kWh. Kako bi se prikupila novčana sredstva za njihovu izgradnju, pokrenuta je kampanja Solarna stara na platformi donacije.rs. Inicijator je energetska zadruga Elektropionir projekat ovde na Staroj planini u stvari će biti prve zadružne elektrane koje će biti u vlasništvu elektropionira sa ciljem da se energija predaje odnosno sve što se prihoduje od te energije predaje lokalnoj zajednici. Da pokažemo da upotrebno obnovljivih izvora energije zapravo ne mora da stvara nikakvu štetu, već može da doprinosi kako e, maloj zajednici, tako i u globalu. Ono, prvi korak u Srbiji gde ljudi zajednički daju snage i neke e, različite motive da sagradimo nešto što može da bude dobro za, za sve nas. Pirot je već imao nekoliko pionirskih projekata u oblasti energetike, odnosno unapređenja energetske efikasnosti i korišćenja obnovljivih izvora energije. Lokalna samouprava zato daje podršku i realizaciji ove ideje. Financijska dobit nije, nije prioritet. Prioritet je znači da, da se pokrene jedan model, da se vidi da li taj model funkcioniše, da se vide prednosti i mane i da se kasnije taj model primenjuje ne samo u drugim selima grada Pirota, nego i širom naše zemlje. Ovo je pionirski projekat i iskustvo koje grad Pirot ima do sada u sprovođenju takvih projekata nam govori da je bitno da znamo cilj, a put do, do cilja ćemo sami pronaći, naravno u saradnji sa našim partnerima. Na krajnjem cilju videće se da su i koristivi više struke, poručuju iz elektropionira. Nešto što će rasteretiti našu zavisnost države, zavisnost Srbije od fosilnih goriva, uticati na kvalitet života dakle, koji će nam pomoći malo da na kraju krajeva i da povratimo samo pouzdanje koje smo čini mi se malo i izgubili. Ovakvi projekti važni su ne samo za očuvanje životne sredine, već i za staroplaninska sela u kojima je sve manje meštana. Svaki mali projekat, pa i ovako neki koji je izuzetno za nas odličan i ispada u veće projekte, za selo Dojkinci je još jedna inicijalna kapisla ka opstanku pre svega. Izgradnja jedne elektrane košta 840.000 dinara. Za prikupljanje novca rok je mesec dana. Građani mogu da daju svoj doprinos donacijama na sajtu donacije.rs ili uplotom sredstava na tekući račun energetske zadruge Elektropionir.